Historijski uspjeh tuzlanskih rukometaša. Ekipa Slobode će po prvi put igrati treće kolo Evropskog kupa. Prije 27 godina Tuzlaci su debitovali na međunarodnoj klubskoj sceni. Višestruki evropski prvak iz Bukurešta tada je nanio poraz našim rukometašima u prvoj utakmici, a u revanšu su slavili Tuzlaci. Iako je to bila Pirova pobjeda, za crveno-crne je predstavljalo historijski trijumf. Prvi nastup i prva pobjeda jedne naše ekipe na međunarodnoj sceni od osamostaljenja Bosne i Hercegovine. Sigurno da je to istorija, da je to možda bio do sada, sigurno s obzirom da je Liga prvaka i najveći uspjeh kluba. Ali ovaj uspjeh svakako je veliki uspjeh i trebao bi da da postrek svima nama koji radimo u klubu, da nastavimo dalje još bolje raditi, da pokušamo u ova dva susreta protiv turske ekipe proći dalje i ispisati nove stranice istorije rukometnog kluba Sloboda. Svoj put do velikog uspjeha Tuzlaci su izborili najprije izbacivši ekipu Klaksvika u prvom kolu. Izraelski tim je potom odustao od takmičenja, otvorivši put Tuzlacima u narednu etapu. Voljom žrijeba na red je došla turska ekipa Sport Toto. Možemo reći da smo i zadovoljni, izbjegli smo 2-3 kvalitetnija protivnika od njih i ja mislim da sad kad malo, ako Bog da, uđemo u formu, da ćemo odigrati dobro i da možemo se čak nadati da ćemo proći u četvrto pretkolo. Motiva u ekipi ne nedostaje. Iz tabora crveno-crnih ističu važnost pobjeda u narednim utakmicama kako bi se vratili u pravi ritam i svojim navijačima priuštili pravu poslasticu u evropskom takmičenju. Vjerujte da su momci, radimo tako snažno i totalno smo motivisani ne za tu utakmicu. Evropa kao Evropa ima svakako jedan poseban motiv možda za to, ali i svaka utakmica ima poseban motiv. Da li idemo u goste nekoj bosansko-hercegovačkoj ekipi ili u Tursku, svejedno, mi želimo da pobjedimo i da se vratimo u kolosijek pobjeda. 3 godine za redom Evropa dolazi u Tuzlu. Sam plasman u evropsko takmičenje predstavlja ogroman uspjeh, a crveno-crni su sada na korak do osmine finala Evropskog kupa.